Danas je bio malo težak dan, sigurno ne možemo biti zadovoljni sa rezultatom, pa čekaj ni sa igrom. Koliko god smo uspjeli da dobijemo prvi set, relativno lako. Međutim, u nastavku igre oni su pojačali servis koji nam je predstavljao jako, jako puno problema. Odalje je naša igra dizača od mreže, nismo mogli da kombinujemo u napadu. Jednostavno, još jednom, kao i prva utakmica protiv Holandije, cijela utakmica se odlučivala na nivou servisa i prijema. Moram priznati da su oni u tom domenu bili puno jači večeras. To ništa ne mijenja na ovom našem evropskom. Znamo da nam treba još jedna pobjeda da bi se kvalifikovali. Znači, putujemo večeras u Amsterdam da bi sutra igrali već protiv Poljske i zadnju utakmicu protiv Češke, gdje ćemo tražiti kvalifikaciju drugih kruga. Sutrašnji meč protiv Poljske? Biće jako teško, naravno, protiv svjetskih prvaka. Međutim, mi ćemo ući bez ikakvog kompleksa u tu utakmicu. Gledat ćemo da igramo našu najbolju igru. Ja sam uvijek govorio da igramo utakmicu po utakmicu, da igramo set po set i poen za poen. Tako da mislim da je vrlo bitno da se psihički vratimo u igru, spremajući naravno tu ključnu utakmicu protiv Češke.